Vrijeme je za nove evropske utakmice. SFK 2000 Sarajevo započinje ovogodišnju avanturu u UEFA Ligi prvaka za žene. Podržite naše sjajne fudbalerke na putu do novog historijskog uspjeha za BH fudbal u najprestižnijem takmičenju starog kontinenta. Kvalifikacijski turnir se održava od 7. do 13. augusta. Informacije na www.fksarajevo.ba i društvenim mrežama. Sretno, Bordo šampionke!